pošalje poruku da je vrijeme da relaksiramo i unaprijedimo međudržavne veze između naše dvije države. Mislim da je vrijeme da gradimo mostove prijateljstva između naše dvije države. Građani Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine dobro sarađuju. I mislim da se i politički zvaničnici naše dvije države trebaju ugledati na građane. Želim da unaprijedimo bilateralne odnose, želim da te bilateralne odnose gradimo na principu suverene jednakosti dvije države, ravnopravnih odnosa, želim da gradimo odnose u jednom dijalogu. Ja sam čovjek, to sam rekao i predsjedniku Milanoviću, koji nema jednu priču ovdje u Zagrebu, drugu u Sarajevu, treću u Vašingtonu, četvrtu u Briselu i tako dalje. Jednako principijelno govori na svim mjestima, s nekim stvarima se slažemo, s nekim stvarima se ne slažemo, ali zato i želimo da intenziviramo dijalog, da razgovaramo o otvorenim pitanjima, a govorili smo i o rješavanju otvorenih pitanja između naše dvije države. Moram reći također da je jako važno da zvaničnici dvije države daju dodatni impuls jačanju ekonomske saradnje Bosne i Hercegovine i Hrvatske. U tom pogledu želim posebno istaći da je za Bosnu i Hercegovinu Hrvatska vrlo važan vanjsko-trgovinski partner. Naša ukupna trgovinska razmjena u prošloj 2022. godini iznosila je 2 milijarde i 800 miliona eura. Naš izvoz iz Bosne i Hercegovine u Hrvatsku je negdje oko 1 milijardu i 350 miliona, uvoz oko 1 milijardu i 450 miliona eura. U razgovoru sa privrednicima u Bosni i Hercegovini došao sam do saznanja da postoji ogroman prostor da tu ukupnu ekonomsku razmjenu i saradnju dodatno intenziviramo. I to je zajednički interes i privrednika u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini i građana jedne i druge države. Također razgovarali smo i o sigurnosnoj situaciji i u Bosni i Hercegovini i u regiji. Ja ne krijem činjenicu da mi u Bosni i Hercegovini, nažalost, imamo jednog političara koji se transformisao iz političke u sigurnosnu prijetnju. Riječ je o predsjedniku BiH entiteta Miloradu Dodiku. On mora biti zaustavljen u svojoj antidejtonskoj, antiustavnoj politici. Vrijeme je da to shvate svi i u Bosni i Hercegovini i van Bosne i Hercegovine. Bolje je da se to prevenira nego da bude većih problema i unutar Bosne i Hercegovine, ali naravno i regije. Također želim reći da Bosna i Hercegovina ima usvojene strateške vanjsko-političke ciljeve. Strateški vanjsko-politički ciljevi Bosne i Hercegovine su punopravno članstvo u Europskoj uniji, punopravno članstvo u NATO i dobra regionalna saradnja. Često pojedini predstavnici iz jednog entiteta dovode u pitanje naš strateški cilj da budemo punopravna članica NATO. Ja to nigdje ne dozvoljavam da se na takav način razgovara i govori, a razlog je sljedeći. Mi smo strateške vanjsko-političke ciljeve države Bosne i Hercegovine usvojili u nadležnim državnim organima Bosne i Hercegovine. I to jednoglasno, glasovima ljudi iz oba bosansko-hercegovačka entiteta. Ko želi da mijenja neke od strateških vanjsko-političkih ciljeva koji su zacrtani, podsjećani brojnim strategijama, čak i zakonima, nek pokrene proceduru promjene u nadležnim državnim organima. Odluke entitetskih organa o pitanjima za koje je isključivo nadležna država Bosna i Hercegovina apsolutno nikoga ne obavezuju. I to treba otvoreno reći. Također, u ovom uvodnom izlaganju želim reći da zaista postoji ogroman prostor za nastavak saradnje i na ekonomskom planu. Saradnje, recimo, na planu zajedničkog kreiranja određenih turističkih proizvoda, i u nizu drugih oblasti
kada je riječ o odnosima Bosne i Hercegovine i Hrvatske, jer su to dvije države koje su naslonjene jedna na drugu.